Kao projekat, vrednost je nekde oko 700.000 dinara. Međutim, ono što je jako važno, to je da je ovo treća godina za redom i da se svake godine projektne aktivnosti održavaju i organizuju kao izuzetno značajne za porodice kao podrška. S druge strane, i program rada ovog udruženja se takođe finansira, tako ukupna podrška je zajedno i program rada i projekat nekde oko 900.000 dinara. To nije jedina podrška, ovo je udruženje izuzetno aktivno i veoma često konkuriše i kod različitih, znači, nacionalnih nivoa, kod državnih institucija, kod donatora inostranih. Zaista je asistent u porodici se pokazao kao jedna od najkvalitetnijih usluga i najbolja moguća podrška porodici koja ima osobu koja je obolela od bilo koje bolesti iz autističnog spektra. Ono što je izuzetno važno reći, to je da kao društvo i kao odgovorna zajednica mi moramo brinuti o njima i nakon smrti roditelja. I to je ono što, o čemu razmišljamo intenzivno. Podrška dolazi kroz inovativne i nove usluge i rad novih udruženja. Kao jedna takva, to je sigurno Sveti Vasilije Veliki, koji će u okviru svog udruženja, u Maršiću, u okviru Srpske pravoslavne crkve, imati sutradan određene kapacitete i kvalitetan smeštaj za duži boravak. Trenutno je to samo dnevni boravak i radionice. Sutradan će biti radni centar i bit će samostalno stanovanje, odnosno stanovanje uz podršku.